invalida i socijalne pravde Crne Gore. Izvolite. Hvala. Narodu je dosta prepiranja i međusobnih optuživanja sadašnje vlasti i opozicije i nadmetanja u rasipanju narodnih para, što će ovaj narod isti skupo platiti. To naša stranka neće dozvoliti. Glasajte za nas jer ćete time dobiti autentične predstavnike u vlasti koji će se prioritetno i svom snagom i znanjem založiti za povećanje penzija od 10,2%, invalidina i socijalnih davanja materijalno ugroženom stanovništvu, a to se može postići samo povećanjem zapošljavanja. Penzioneri su zaradili svoje penzije koje bi trebalo da iznose makar koliko mesečna potrošačka korpa. Međutim, Fond PIO Crne Gore je ispražnjen i njegovo punjenje zaduživanjem države penzionere čine onima koji jedu hleb svojoj djeci i unučadima jer taj dug neko mora da vrati. Penzioneri, probudite se, progovorite i glasajte. Ako se ne organizujemo, bit ćemo na marginama. I crnci su bili robovi dok Martin Luther King nije pokrenuo crnce, pa danas imamo i crnce i predsjednika i ukomponovane u Americi. Zato glasajte samo 8. Hvala vam. Rade Čantrić, Pozitivna Crna Gora, Srcem za Berane. Izvolite. Svi ostali su na ovaj ili onaj način bili u vlasti i pokazali da ne znaju da vode grad. Pozitivna Crna Gora po prvi put izlazi na izbor u Beranama. Tražimo podršku građana da svoju viziju sprovedemo u djelo. Partijski interes neće biti iznad interesa grada i građana, kao što je to do sada bio slučaj. Beranama je potrebna efektivna i transparentna lokalna uprava koja je jedan od ciljeva i prevazilaženje biznis barijera. Naš plan za Berane se temelji na razvoju poljoprivrede, vodoprivrede, korišćenju hidropotencijala uz razvoj određenih vidova turizma, a sa ciljem smanjenja nezaposlenosti i zaustavljanja migracija ka Podgorici i Primorju. Stoga 9. marta zaokružite broj 9 i glasajte srcem za Berane, jer je to budućnost vaše djece. Hvala vam. Anđelko Bubanja, Srpska lista. Izvolite. Poštovani sunarodnici, braćo Srbi i sestre Srpkinje, nadamo se da će 9. marta početi proces političkog buđenja svijesti kod Srba i da će donijeti pravu odluku. Ako ste protiv NATO pakta za vojni savez sa Rusijom, ako ste protiv ulaska u Evropsku uniju, a za ekonomsku uniju sa Rusijom, ako ste svih ovih godina bili zakinuti za radno mjesto samo zato što ste Srbi, poručujem vam da ćemo se isključivo boriti za vaša prava. Ako nas podržavate da formiramo srpsku autonomiju na sjeveru Crne Gore sa sjedištem u Beranama, ako želite da se srpska nacionalna trobojka zavijori na zgradi Skupštine opštine i svim institucijama opštine Berane, ako želite da vaša djeca uče srpski jezik, a ne monstrum, tvorevinu, crnogorski, povlaka, bosanski, zarez, hrvatski, onda je vaš izbor Srpska lista pod rednim brojem 10. 9. marta masovno zaokružite broj 10. Zbog budućnosti naše djece podržite Srpsku listu pod rednim brojem 10. Da Berane u skladu sa rezultatima popisa ostane srpski grad. Živjelo srpsko Berane. Hvala vam. Dragoslav Šćekić, Zdravo Berane, Socijalistička narodna partija, Demokratski front. Izvolite. Poštovani građani, da li ima potrebe da vas podsjetim da je u posljednjih nekoliko godina naš grad doživio nezapamćeno trovanje vodom, nezapamćeni problem deponijom, uništavanje sporta i sportskih dvorana, uništavanje privrede. Time mislim na Ciglanu, Rudnik, Pekaru, Mljekaru i još bih mogao da nabrajam, ali nemam dovoljno vremena. Da li moram da vas napominjem da je samo u zadnjoj godini skoro 1000 stanovnika vaših sinova, kćeri, vaših sestara i braće napustilo naš grad. Zato najveću odgovornost nosi odlazeća vlast. Okupili smo zdrave snage, sastavljeni od svih slobodnih građana kojima je interes Berana na prvom mjestu. Želimo da ozdravimo Berane. Sa radnicima da ozdravimo privredu, sa sportistima unaprijedimo sport, sa mladima stvorimo šanse, sa poljoprivrednicima da oživimo selo. Ali to ne možemo sami da uradimo. Zato ste nam potrebni vi, građani Berana. Vama se obraćamo. Vi treba da pobjedite na ovim izborima. Ne slušajte poruke druge strane koja vas uvjerava da je ona pobjedila Berane. Ona je unizila za prethodnih 8 godina Berane i 9. marta će vam se revanširati Beranci. Hvala. Tražimo od vas da se pogledate u gledalo i tu vidite jednog pobjednika. A to ste vi, Zdravo Berane, broj 11. Hvala vam.
Hvala svima. Evo, na ovaj način smo završili ovu TV debatu. Svima želim puno sreće na izborima 9. marta. Uvaženi gledalci, vam hvala na pažnji. Ostanite uz program televizije Crne Gore. Prijatan dan.
Dhe pse mbi 20% të popullsisë në kryeqytetin e Maqedonisë e përbëjnë shqiptarët. Autoritetet lokale në tabelat e reja orientuese në për rrugat kryesore kanë përdorur vetëm gjuhën maqedonase dhe atë angleze, ndërsa kanë anashkaluar shqipen edhe pse përdorimin e saj garanton ligjin për gjuhët. Sipas partisë opozitare, PDSH, çështja e